Prava poslastica za ljubitelje realitija. Prema najavi večeras u Šimanovce dolaze imena koje se svakodnevno pominju u najgledanijem reality programu Elita. Na društvenoj mreži Instagram producenti emisije Emoji Show objavili su spisak gostiju za utorak, a među njima su pored Dragana Marinkovića Mace i Vesne Vukelić Vendi i bivše ukućanke Bele kuće Stanija Dobrojević i Maja Marinković. Tokom prethodnog dana najavljeno je da će se ekskluzivno pojaviti i Filip Car i da će mu ovo biti prvo gostovanje posle optužbe trudne Aleksandre Nikolić da je psihički i fizički zlostavljao. Međutim, čekamo još uvek potvrdu. Moguće je da će se ipak bivši učesnik realitija pojaviti u studiju.